accipite et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Accipite et bibite ex eo omnes. Hic est enim calix sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Dok je neki svećenik slavio misu, nakon što je u njoj posvećen sakrament Euharistije, te razlomio hostiju u tri dijela i jedan dio stavio u kalež, te pričestivši se s ostala dva dijela hostije, htio popiti iz kaleža tekućinu posvećenu u krv Kristovu, počeo je sumnjati je li u tom kaležu snagom sakramenta istinito tijelo i istinita krv Kristova. Tada je tekućina zadobila vidljivu i naravnu boju krvi, pa je rečeni svećenik zaprepašten čudom neko vrijeme krio istinu. Zapis je to iz 1512. o događaju koji se zbio stoljeće prije njegova pisanja u Ludbregu. Kad govorimo o početku 15. stoljeća, crkvene i općenito europske prilike onog vremena su poprilično komplicirane. Prije svega, Europa je u tom vremenu izložena poprilično teškom i prirodnim i društvenim promjenama. Nešto u 14. stoljeću se dogodilo i ono malo globalno zahlađenje što je promijenilo dotadašnju sliku Europe i izazvale velike bolesti, glad po Europi, a posljedica toga su onda bili i ratovi, tako da je crkva upravo u tom vremenu uvela i molitvu od kuge, glada i rata, oslobodi nas, Gospodine. Pa ovo čudo ludbreško oko kojeg se odvijaju 600 godina ovi različiti događaji, zapravo je euharistijsko čudo. Razlikujemo tri vrsta čudesnih događaja. Prva čudesa su ona svetišta, mislim u svijetu, koja čuvaju to Božje relikviju iz Jeruzalema, iz Kalvarije. Druga su ona koja čuvaju spomen na te relikvije. I treća su euharistijska čuda. Dakle, ovo ludbreško čudo spada upravo u ovu treću skupinu euharistijskog čuda. Takovih sprošteništa ima puno. Najbliže našem Ludbregu je, vremenski mislim, njemački Waldürn, gdje je svećenik za vrijeme svete mise nepažnjom prolio kalež i kaže da se je onda na tjelesniku napravila slika raspela i pet veronika.
To čašćenje krvi Kristova ima nekoliko svojih uzroka. S jedne strane je posljedica križarskih ratova kad su sa istoka donošene brojne relikvije, pa se donosi čavli kojim je Krist bio pribijen na križ, donose se trnje iz njegove krune, donose se ono to poznato torinsko platno ili Veronikin rubac, odnosno više Veronikinih rubaca, jer je jasno da sve te relikvije nisu bile autentične. I razumije se da se svećenik prepao na taj događaj i brzo je dao kupiti tu tekućinu svete krvi i staviti u posudu i zazidati u zid. Tako da bi na neki način sakrio ono što mu se dogodilo, jer je pomalo bila i sramota, ne da baš svećeniku se to događa, ne, jel takva sumlja i takav događaj. I onda je o tome šutio dugi niz godina. Tek evo na času smrti, jer nije mogao mirno umrijeti, jel, savjest ga je prekoravala, dok nije odao svome prijatelju što mu se bilo dogodilo. I onda su išli tražiti, rekao je tu i tu tražite, naći ćete evo ukrućenu krv, i tako je bilo. Ubrzo se o čudu pročulo po cijelom ludbreškom kraju. Ljudi su počeli dolaziti sa svih strana, moliti se pred relikvijom i zavjetovati presvetoj krvi Krista. Znači, od samoga početka štovanja relikvije u Ludbregu ljudi su činili zavjete ili zagovore i osjećali da im je u njihovim potrebama i tegobama bilo pomognuto. Prvi puta sam bio zagovoren još kao dijete dok sam imao negdje oko 3 godine. Isto se dogodio jedan sličan poremećaj da mi se u urinu pojavila krv. Isto je poprilično bolno je bilo, znam da sam plakao, bilo je bolno i tako dalje. Isto liječnici nisu imali odmah soluciju za tu vrstu poremećaja. Ona me zagovorila prvi puta moja baka. Nedugo nakon toga ta bolest je iščezla, ja sam bio zdrav. Vatikan je o čudu doznao zahvaljujući plemiću Tomi i Seču, koji je papu zamolio da se cijeli događaj ispita. U toj molbi Tome Seča, koju je uputio papi Juliju II. Kaže se da je od trenutka kada je relikvija bila izložena na štovanje u Ludbreškoj crkvi, da svemogući je učinio mnoga i velika čudesa i ne prestaje ih činiti iz dana u dan. I on je imenovao 2 opata da dođu u Ludbreg, da ispitaju i svjedoke i istraže što napisano što je i da mu to podnesu. Oni su došli i na Cvjetnicu 1512. godine su napravili istragu i zabilježili su čudesa koja su se u Ludbregu dogodila, ali samo od ljudi koji su tada bili živi i koji su bili prisutni na toj istrazi. Eto, što se tiče ove sad bolesti koja se dogodila nakon 2002. godine, kad sam se prisjetio toga događaja iz djetinjstva, pošao sam ponovno u Ludbreg i tamo se ponovno zagovorio. To je bio jedan nevjerojatan događaj imati, vidjeti, tako reći, krv živoga Boga koji je nekada hodao ovom zemljom. Jedan fascinantan, jedan neopisiv osjećaj jednostavno. Teško ga je opisati čak i riječima. Zagovarali su se u najrazličitijim svojim potrebama, obično zdravstvenim. To već, dakle, onaj prvi zapisnik dvojice svećenika Akvilejske biskupije, koji je napravljen na Cvjetnicu 1512. u Ludbregu, već tamo imamo uglavnom zdravstvene tegobe u kojima je ljudima bilo pomognuto. Bilo je čak i oživljavanja ljudi koji su inače bili smatrani mrtvima. Nakon tog zagovora promijenio sam se na veliko. Najviše čega sam se naučio, naučio sam se poniznosti. Osjetio sam koliko je čovjek bez Boga i bez vjere, koliko je čovjek u biti mali. Pogotovo kad je čovjek mlad, misli si
šta mi se gotovo može dogoditi. Jak sam, mlad sam, život lijepo teče dalje, nema problema. Ali vjera je ono što je bitno, što čovjeku daje snage. Tu je ponovo uslijedila jedna molba papi u prosincu 1512. godine da papa dodijeli oproste i papa je to učinio. Međutim, prije nego je isprava bila sastavljena, papa je umro. Je umro 21. veljače 1513. godine. Njegov nasljednik, Giovanni Medici, pod imenom Leon X, je 9. izabran za papu. 19. ožujka je krunjen i tu počinje službeno prvi dan njegovog pontifikata. I sad je papa, kao što je to običaj i uigrana praksa rimske kurije, od papine smrti do prvoga dana pontifikata sve isprave koje su načinjene, a nisu stupile na snagu, jer je i pečat papin se uništava odmah čim papa umre, on izdaje, potvrđuje te isprave. Mnoga čuda sigurno da ne bi zadovoljila kriterije koji su postavljeni od strane crkve da bi se mogla proglasiti čudima, osobito prema onim kriterijima koji postoje još od Tome Akvinskoga ili od pape Benedikta XIV. Ali sigurno je da su ljudi, kao i oni koji su ih njihovi članovi obitelji ili drugi svjedoci, da su doživljavali da je njima u Ludbregu i na zagovor koji su tamo učinili pomognuto na jedan neobjašnjiv, čudesan način. I da je to značilo preokret sigurno u njihovom životu. Početkom 1739. godine u Hrvatskoj je zavladala pošast kuge. To se osobito dogodilo na erdedijevskim gospoštijama Moslavine, ali ta kuga došla od Slavonije, tako da i ono područje koje je bilo pod vojnom krajinom i ovo što je bilo pod banskom upravom, bilo je zahvaćeno tom kugom, tako da je recimo na području triju župa Osekovo, Ludina i Kutina u razdoblju od 6 mjeseci umrlo oko 450 ljudi. Velika je pošast prestrašila tadašnju vlast, pa se Hrvatski sabor zavjetovao da će, ako Bog odvrati kugu, izgraditi kapelicu u čast presvete krvi Kristove u Ludbregu. Na zasjedanju koje je održano u Varaždinu, počevši od 14. prosinca 1739. donesen je zaključak broj 27. Bilo bi možda zanimljivo čuti te početne riječi kako su oni motivirali tu svoju odluku. Kaže, sabor je zaključio da odvratimo pošast i zlo što hara u jednom dijelu Moslavine, valja da se pored tjelesnih lijekova što ih ljudi mogu izmisliti i upotrijebiti, uteknemo osobito i duhovnim djelima. Valja da zazovimo i milostivoga Boga i da neprestanim djelima pobožnosti ublažimo srdžbu svemogućega Boga koji pravedno pruža osvetnicu ruku svoju na grijehe naroda svoga. Kad sam gledao pokaznicu one te presvete krvi Isusove u Ludbregu, osjećao sam zadovoljstvo i krepost koju prije nisam osjećao. Znam samo da sam osjećao, kad sam stigao, osjećao sam klonovnost, ali znam samo da mi je srce od radosti mi je lupalo. Gotovo ono da mi nisu suze radosnice pošle, bio je predivan osjećaj toga.
Nakon toga događaja ja sam se odlučio za operaciju. Operacija je bila dosta duga i rizična, oko 5 sati otprilike trajala negdje. I eto, moje stanje se malo po malo stabiliziralo. Liječnici su bili sami čak zadivljeni time kako sam se brzo oporavio, unatoč tome što sam još bio dosta i relativno mlad i snažan, ipak su bili zadivljeni. A eto, ja hvalim danas dragom Bogu što sam prošao sve to što jesam, jer sam naučio jednu važnu lekciju u životu, da se bez Boga i bez vjere ne može. Naime, to nije zavjet samo Hrvatskog sabora, odnosno tadašnjih staleža i redova, nego cijeloga naroda, jer je sabor odlučio prikupljati sredstva za podignuće kapele u Ludbregu, čast presvetoj krvi Isusovoj, od svega pučanstva, i od podanika i od velikaša. Svi su prema određenom broju domova koje su posjedovali trebali dati u roku od 2 godine određena sredstva. No, dogodilo se to da je ban Josip Esterhazy ubrzo nakon toga zapravo prestao biti ban. Tako da se taj zavjet nije ostvario. Relikvija je pohranjena u crkvu Presvetog Trojstva u Ludbregu. Grofica Eleonora Štratman darovala je 1721. skupocjenu monstrancu, u kojoj se od tada čuva presveta krv. Dar je popratila pismom iz Beča, iskazujući svoje štovanje presvetoj krvi i preporučujući se u molitvama puka. Monstranca je od srebra, bogato pozlačena i dragim kamenjem urešena. Glava Svetog Petra je od dragocjena kamena ahata, najvjerojatnije načinjena i izbrušena u Amsterdamu. Jedino istraživanje Ludbreškog čuda, Ludbreške relikvije, koliko ja znam, poduzeo je nadbiskup Juraj Posilović 1896. godine. On je delegirao tadašnjeg dekana, toga dekanata, župnika, mislim, Ivana Nepomuka Likevića, da otiđe u Ludbreg, potraži isprave i pregleda samu ampulicu koju se čuva. Likević je bio ovako jedan zgodan čovjek, znači bio Zagrepčanin koji je studirao medicinu u Beču. I onda je ostavio sve to i postao svećenik i bio u Martijancu, nedaleko Ludbrega, i kaže da je godišnje njemu dolazilo i do 1000 ljudi da se liječe i da je on u tome bio vrlo uspješan. I njega je onda Posilović zamolio da pogleda. 1950. sam rodila Franjo, mislim 49. sam ga rodila, a 50. tam neki oko 9-10 mjeseci oboljel. I ja stalno hodala k doktoru Ludbreg, doktoru Peričiću, i ništa bolje, ništa bolje. 2 tjedna mučila dete i sebe i ništa bolje. Onda jedna suseda moja, otkud sam se udala tu u selu, ona je došla dete pogledati, već je ona djecu su u seli hodila, gled, tako je došla i mojega, moj muš je kod njih u vrtu delao. I onda ona meni veli, kak dugo vi već liječite to dete, ako već više morate 2 tjedna. I nikad mu ne bole. Ja vam znam za jednog doktora u Koprivnici, veli, doktor Bezić, privatni doktor, veli, dječji specijalista. Sve su upotrebili, kaj su znali i mogli. I nakon 5. tjedan, onda su me pustili iz bolnice i rekli su, dete se pazite, veli, ništa sirvo, ništa tvrdo. A ja sam vidjela kak je, ne kak je to izgledalo, više dete ne moglo usisati, ne. Ovo je, kaže, više sanguis succulatus, dakle jedna zgusnuta krv bi se mogla nazvati, jer jednostavno se ne, kad se okreće, ne, nije u tekućem stanju. On je čak to nazvao da je to slično džemu od badema. I ja sam je sad prošle jeseni uzeo u ruke i gledao sam, ona stvarno tako izgleda. Samo je sad pitanje, dakle od 1513. godine pa do 1896. godine su nastale promjene.
jednoga dana, još tak god ona, bila sam doma, ne. Ja čuvam, nosam na rukama po vani, ne. I tak, najedanput mi palo na pamet. Moja baka je negdje ozdravila po zagovoru svete krvi. I ja sam to, no, sebi zela u srcu, pa bom i ja presvetu krv zamolila. I tak sam ja klekla na sred dvorišta i zavapila presvetoj krvi Isusovi, nek mi uzdrave dijete. I ja sam se zbigla i nosam tak dijete na vrt. Tak smo imali na vrtu krušku jednu, ja tu kruške pobiram, dijete sam stavila u košaricu. A on ništa nije jelo uopće, a on dok je vidio te kruške, to je dijete stalno ono štelje s košare da bu prijel, da bu papal. Ne. A ja, kad mi je rekao doktor, ne smiješ dati ništa tvrdo, ništa sirovo, to je tvrdo i sirovo. Zapravo na jesenske hruške su netvrde, ne, ono, to samo je onoga sokeka dala. Od triju kruške ja sam toga sokeka dala. I rekao, sad, ako budete hmrlo, ja bom krivo na moji duši bude. Ne. Zavjet je ostao zaboravljen. Da bi Juraj Laner, jedan svećenik Zagrebačke skupi, inače se bavio povješću, tek 1933. godine iščeprkao taj zaključak i on ga objavio u glasniku Svetoga Josipa, a osobito onda na 200. obljetnicu toga zavjetovanja, 1939. objavio ga je u Hrvatskoj straži. To je bio povod da se onda pokrene zapravo izvršenje tog zavjeta. U tu akciju uključili su se tadašnji kulturni i crkveni djelatnici, osobito je tu zaslužan Josip Andrić, koji je bio urednik izdanja Hrvatskog jeronimskog društva, a osnovan je i odbor pod pokroviteljstvom zagrebačkog nadbiskupa danas blaženog Alojzija Stepinca. To dijete se tak naglo oporavljalo, ja sam ga onda počela i hraniti, ne? Jer do onda nisam hranila, ne? On je bil na prsima i nije niti štel, ni da bi ga ja bila, ništa je ne štel jesti, ne? Niti mogla, nikad je tak bio teško bolestan. Ja se to ne vrem zamisliti kak je to dugo, dugo, a moja baka je nas na vek vodila. Deca, nikdor najte zabiti svetu krv, sveta krv je mene uzdravila. I onda mene i sestru je vijek baka vozila v Ludbreg, nekaj smo deca išli kad smo to znali. Je počeo djelovati, odlučeno je kakva će se kapelica izgraditi, odlučeno je da će se graditi čak kapelica koja bi bila na neki način kopija groba Isusovoga u Jeruzalemu, jer tu kapelicu Isusovog groba gradio je jedan naš Dubrovčanin prezimenom Drkolić u ono vrijeme, a i Ludbreg i Jeruzalem imaju neku poveznicu. Po nekoj tradiciji osnivač Ludbrega jest jedan Ljudberg koji je hodočastio, koji se vraćao iz Jeruzalema i ostao u Ludbregu i tu je osnovao svoje sjedište. Drugi svjetski rat zaustavio je nastojanja oko ispunjenja zavjeta. Komunističku vlast nije zanimalo svetište. Tek se u demokratskoj Hrvatskoj pružila prilika za njegovu izgradnju. Trebalo je proći podosta godina da se jedan častan zavjet naših prethodnika ostvari. To nije mnogima uspjelo, razne su neprilike doprinijele tome. Hrvatska zapravo nikad nije bila samostalna, pa su svi pokušaji, čak i blaženog Alojzija Stepinca, tada nadbiskupa zagrebačkog, eto, nisu uspjeli, pa se tek nama pružila ta časna prilika 90. godine kada se Hrvatska osamostaljuje, da smo taj zavjet Hrvatskog sabora počeli realizirati. Slavlje i čašćenje krvi Kristove traje sad već cijelu godinu. Hodočasnici dolaze. Dolaze hodočasnici iz cijele Hrvatske, ali dolaze i susjedne zemlje, Mađarske, Slovenije i Poljske. Mi očekujemo ove godine da će
da će hodočastiti Ludbregu preko 150 tisuća ljudi. Užurbano se radilo na realizaciji projekta, tako da smo već 1994. godine izgradili kapelu do razine pod krov i uzoriti Kuharić došao je opet u danima najvećih svetkovina u Svetu Nedelju i blagoslovio zavjetnu kapelu. Bio je to veličanstven događaj ispunjenja 250 godina starog zavjeta Hrvatskog sabora koji je Ludbreg proglasio najvećim blagom Hrvatskog kraljevstva. U najnovije vrijeme Proštenica se širi jer su moderna sredstva prijevoza omogućila da ljudi brzo dođu i isti dan obave svoje pobožnosti i vraćaju se svojim domovima. Zapravo od tog oproštenja je dolazi pojam i prošteništa, jel? Od oproštenja, dakle što oproštenje? Ne oproštenje griha, to se dobiva u svetu ispovjedi, nego oproštenje od vremeniti čistilišnih kazni koje kršćanin, evo, čineći svojevoljni teški grijeh, zaslužuje. Grijeh se oprašta ako se on ispovjedi i pokaje u svetu ispovjedi, ali kazne u čistilištu ostaju. A pojedina mjesta, evo, imaju tu privilegiju da od tih čistilišnih kazni daju već oproste ovdje na zemlji. Evo, to je smisao ulaska hodočasnika u prošteništa. Jel? Svima hodočasnicima koji dođu u Ludbreg, govori se direktno u crkvu Svetoga Trojstva u kojoj se čuva relikvija koju papa Leon XIII. Po izvještaju naziva likvor, dakle da je tekućina i da ima svojstva, osobine, kvalitete krvi, da se tri puta godišnje mogu oni koji se ispovijede, pričeste, izmole određene molitve i daruju nešto za uređenje crkve da dobiju potpuni oprost sviju grijeha. Mi se hoćemo hvaliti, hvalimo se da smo gostoljubivi domaćini. Mi svakog rado dočekamo i s namjerom da se i opet vrati u Ludbreg. Pa ja mislim da je to jedan od razloga zašto je ova sredina i grad Ludbreg rado posjećen. Onaj čovjek koji traži u materijalnim stvarima, da u biti je izgubljen. Samo čovjek koji traži u duhovnim stvarima, znači u Bogu, on će pronaći svoj pravi cilj i svoj pravi put u životu. To je bila glavna pouka koju sam ja izvukao. I presveta krv Isusova neka bude na spasenje svima nama koje ještujemo i u svetoj euharistiji primamo. Hvala, velika hvala presvetoj krvi Isusovoj na toj milosti.